vina domaćih proizvođača okupljenih u udruženju vinara Šumadije bit će u naredne tri godine stalna postavka muzeja vina u Bordeauxu, saopštila je Privredna komora Srbije. To je, kako se navodi u saopštenju, dogovoreno tokom nedavne posete vinskim oblastima i vinarijama francuske regije Akvitanija u organizaciji Privredne komore Srbije. Predsjednik udruženja vinara Šumadije, koje okuplja 10 vinarija, Božidar Aleksandrović, ističe da je postavka domaćih vina u muzeju u Bordeauxu veliki uspeh ne samo za Šumadiju, već i celu Srbiju, jer smo, kako je rekao, stali rame uz rame sa najpoznatijim vinskim regijama u svetu. Imamo šansu da u evropskim okvirima postanemo prepoznatljivi kao dobri proizvođači vina i atraktivna vinska turistička destinacija, rekao je Aleksandrović, ističući podršku Privredne komore Srbije na promociji domaćih vina. Saradnja sa Privrednom komorom Srbije će, kako je naveo, pomoći vinarima Šumadije i drugih regija da se razviju, budu kvalitetni, konkurentni i prepoznatljivi na međunarodnom tržištu, kao i da vinarstvo, vinogradarstvo i vinski turizam budu među vodećim privrednim granama u Srbiji. Vinari iz Šumadije u okviru posete Akvitaniji učestvovali su na dvodnevnom sajmu Vinitek u Bordeauxu, gde su imali veoma zapažen nastup i veliki broj razgovora sa potencijalnim partnerima iz više zemalja. Tokom posete Francuskoj, predstavnici Podruma Radovanović, vinarija Aleksandrović i Despotika, Centra vinske kulture, upoznali su se sa najnovim tehnologijama u oblasti vinogradarstva i proizvodnje vina, kao i dostignućima vinskih regija u sektoru turizma. Predstavnici Udruženja vinarija Šumadije i Udruženja maratona vinarija Medoka razgovarali su o organizaciji vinskog maratona u okviru festivala šumadijskih vina, po ugledu na Bordeaux, što bi znatno doprinelo turističkoj promociji regiona Šumadije i cele Srbije.